Predstavljamo vam jedinstvenu rotacijsku kosilicu, a to je Husqvarna 356 AVD, robustan i efikasan stroj s košarom za travu. Ono što izdvaja od svih ostalih rotacijskih kosilica na tržištu je to da ima pogon na sva 4 kotača, što je čini idealnom za velike, brdovite i stepenaste terene. Izuzetno trajno, vareno čelično rezno kućište i inovativni AutoVox sistem pogona odlično funkcionira u kombinaciji sa snažnim motorom koji se jednostavno pokreće. Na odabiru imate 3 različita sistema košnje, a to su sakupljanje trave u košaru, malčiranje ili bočno izbacivanje. Pogon na sva 4 kotača osigurava dobro prijanjanje na neravnim, mokrim i klizavim površinama. Twin Control opcija omogućuje vam kontrolu brzine za obje ruke, što čini ovu kosilicu jednostavnom za manevriranje ako održavate odgovarajuću brzinu kretanja. Vrhovi rezne oštrice oblikovani su kao kruna kako bi rezultati košnje bili podignuti na novu razinu. Vrlo inovativan dizajn osigurava optimalno sakupljanje i malčiranje trave. Kako bi jednostavnije očistili rezno kućište, potrebno je samo priključiti crijevo, pustiti vodu i upaliti motor. Nakon nekoliko trenutaka rezno kućište će biti čisto. Posebno velika košara čini kosilicu prikladnom za veće travnate površine.